Na štandu kantona Sarajevo kažu da već prvog dana sajma beleže odlično interesovanje. Beogradski sajam turizma im je posebno važan jer su ovde pre tri godine prvi put nastupili zajedno s ostalim kantonima, od kada je to i praksa. Republika Srpska je u drugoj sali na sajmu u Beogradu, ali smo i to već u zadnjih nekoliko mjeseci dogovorili da na ostale sajmove po svijetu idemo da budemo jedni do drugih, jer smatramo da samo zajedno možemo nešto uraditi. Republika Srpska ima 25 turističkih organizacija u svojoj ponudi, od Kostajnice preko Prijedora, Bijeljine i Banja Luke do Trebinja. Zajedno sa Srbijom nastupaju za daleka tržišta Kine, Indije i Rusije, a odlično sarađuju s Hercegovačko-Neretljanskim kantonom i njihovom najvećom turističkom agencijom u Bosni i Hercegovini. Mi zajedno ćemo upravo sada se predstavljamo na sajmu u Berlinu, bili smo na sajmu u Rimini u Italiji zajedno, zajedničku ponudu predstavljali smo na sajmu u Madridu i moram da se pohvalim da smo u Madridu, naš promotivni film je dobio Grand Prix. Turističku ponudu Bosne i Hercegovine hvali gradonačelnik Beograda koji kaže da retko koja regija može da se pohvali lepotama koje imaju balkanske zemlje. Ja inače volim da putujem i skoro sam sa gradonačelnikom posjetio gradonačelnika Višegrada, a posle toga splavario Drinom. Srbija planira da ove godine dovede 4 miliona turista i ostvari 10,6 miliona noćenja i devizni priliv od 1,5 milijardi eura. Na štandu Bosne i Hercegovine rekli su nam da već prvog dana imaju veliko interesovanje, naročito za jednu od najzanimljivijih ponuda kao što su bosanske piramide. Biljana Pekušić, BHT1, Beograd.